الله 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 الله. Koji tefsir je sura Al-Araf, ajeta 204, kada se uči Kur'an, vi ga slušajte i šutite da biste bili pomilovani, Allah te sačuvao. I vas. Ajet u suri gdje uzvišenje Allah kaže وَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. To je znači na samom kraju sure Al-Araf. Šta znači taj ajet? Ovo se vjerojatno cilja ovim, pretpostavljam, kako ćeš učiti za Efendije dok on uči Kur'an. A tako? Efendija uči Kur'an i ti trebaš sada učiš za njega šta? Fatihu. Po jednom mišljenju kod islamskih učenjaka, naravno, je li tako? Pitanja ovaj su u tom pogledu, je li, pitanje fiksko razilaženja. Iako je to pitanje koje ima otprilike, odnosno to mišljenje ima najjače argumente da se uči za imama uvijek. Iako ovaj namaz je ispravan definitivno onima koji ne uče znači za imama. Koji ne uče za imama, to je fiksko pitanje koga su nama razišla i tu treba biti široko grudan, pa ako neko ima drugačije mišljenje, ovaj ne treba reagovati grubo, jer se naši prvaci, znači, o vezi s tim razišli. Dobro. Efendija, imam proučio Fatihu. I ja sad hoću nakon njega da učim Fatihu na akšam. I on uči na glas Kur'an. On uči Inna alladine amanu wa aminu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Uči Kur'an. A ja trebam nakon njega da učim ja. A uzvišeni Allah kaže, kad se uči Kur'an, vi šute i slušajte. Kažu, vidiš da ne možeš učiti iza imam. I jeste, jedan dio uleme dokazuje time. Međutim, dokazivanje ovo je sporno. Dokazivanje ajetom i sure El-Araf. Kad se uči Kur'an, vi šutite i slušajte, je sporno. Zato što je ova sura objavljena, koliko se sjećam, ako me pamćenje ne vara, po konsensu učenjaka u Mekki. Da je ovo mekanska sura. A da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme klanjao sabah namaz u Medini ashabima, kako je došlo u hadisu Bade ibn Samita kod Ebu Davuda i drugih, koji je dobar ili vjerodostojan. Preko 15 islamskih učenjaka ovaj hadis, hadijski stručnjak, ocjenjuju ja dobrim, ja vjerodostojan. Da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme klanjao sabah namaz u Medini. Pa se okrenuo posle namaza i kaže ashabima, učite li vi nakon mene u namazu? Kaže, učimo Allahu poslaniče. Učimo i za tebe. Kaže, nemojte. Nemojte učiti za mene. Osim Fatihe. Nema namaza ko ne prouči Fatihu. Ajet je mekanski i u njemu se kaže da se sluša Kur'an i šuti, je li tako, dok se uči Kur'an. A hadis je šta? Medinski, došao poslije njega. I poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, naređuje pored toga sahabima šta da? Da uče. Pa se to ne odnosi na Fatihu. Dobro, na šta se onda odnosi ajet? Ajet se odnosi na ili na to da kažemo mimo namaza, kada se Kur'an uči, nemojte pričati, slušajte Allahove riječi. Ili da kažemo odnosi se i na namaz, ali je tu izuzetak šta? Fatiha. Pa kad imam završi učenje Fatihe, ti učiš Fatihu i ti završio Fatihu. Imam dalje uči. Hoće imam da uči stranicu i po na rekiatu. Ti ne smiješ ništa učiti bez razilaženja među ulemom. Pa bi tu mogli šta staviti? Jer imamo hadis koji izuzima šta Fatihu iz tog propisa. To je po mom skromnom mišljenju najbolje tumačenje ovoga ajta. A postoje druga tumačenja, ona se razišla, pa ne mora znači da je ono što govorim nužno ispravno. I braći, to vam uvijek ponavljamo, nikoga ne obavezujemo na ono što govorim. Ono što Safet kaže, nikoga ne obavezuje da to slijedi. Ako si ubijeđen da je to tako i da su to argumenti koje treba prihvatiti, uzmi radi po tome. Ako nisi, slušaj nekoga kome vjeruješ više nego Safetu i uradi suprotno tome, nikakav problem nije. Bitno je da uradiš nešto što je u krugu ehlu sunata ul džemata, želeći šta? Allahovo zadovoljstvo, istinu i hak. I da dođeš do odgovora ispravnog, imaćeš nagradu kod Allaha.
Allahu, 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 Allah. Allahu, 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 Allah. Allahu, Allahu, Allah.